Pregovori o izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine preselili su se u Neum, u jedinom BH gradu na moru. Do kraja sedmice će se pokušati približiti stavovi domaćih političara oko suštinskih izmjena zakona u izbornoj godini. Prije podne su u Sarajevu održani sastanci sa članovima interresorne radne grupe, opozicijom u federaciji, ali i u centrali SDA. Ako posmatramo stavove najvažnijih stranaka u ovom procesu, SDA i HDZ-a BiH, pregovori su nikada teži, a pozicije sve dalje. Stanje, ne kriju lideri, postaje zamorno. Zvaničnici evropske i američke diplomatije Angelina Ajhorst i Matthew Palmer sastanke su nastavili sa članovima interresorne radne grupe za izmjenu izbornog zakona. O političkim izmjenama i suprotstavljenim stavovima nije bilo riječi. Više se govorilo o integritetu izbornog procesa, paket koji zahtjeva OSCE-a koji se tiče pored ostalog finansiranja izbora, imenovanja biračkih odbora i veće transparentnosti biračkog spiska, zabranjenog govora, te finansiranja izborne kampanje opet se svodi na političku volju. Rok za dogovor za ove zakone izmjene je februar. Danas nam je ambasadorica OSCE-a Kavalec rekla da ovaj paket mora ići bez obzira na sve. Stranke opozicije iz Republike Srpske i Federacije su za ovaj paket, ali ja mislim da HDZ neće podržati bez toga da se ne izađe u susret njihovim zahtjevima za takozvanim legitimnim predstavljanjem. Čekajući tu političku dimenziju, ja mislim da treba naravno tragat ka tome da se uvaže i usvoje ovakve izmjene i dopune, možda uz neku još dodatnu sugestiju. Nakon parlamenta dvojac se preselio u zgradu delegacije Evropske unije na sastanak sa opozicijom iz federacije. Ranije predvodnik opozicionara SDP odbio put u Neum na završnicu pregovora. Ponovili su da ne žele pregovarati dok se ne deblokiraju državne institucije i stave van snage secesionističke odluke vlasti Republike Srpske. Povlači se zvanično i naša stranka jer se njihov prijedlog za izmjene nije našao na dnevnom redu. Ranije je odustao i IDF. Bili smo prisiljeni od samog početka ovog procesa rješenje tražiti u jednom malom krugu koji je bio omeđen, da prijedlog ne smije zadirati u Republiku Srpsku i da prijedlog mora zadovoljiti Dragana Čovića. Prijedlozi koji će se razmatrati u Neumu su na tom tragu i mi zato ne želimo ići tamo. Narod i pravda i SBB će prisustvovati nastavku pregovora i ne opravdavaju odluku SDP-a o povlačenju. Smatramo da je to naša obaveza, naša dužnost i da je to ozbiljan pristup. Dakle, bojimo se sastanaka iza zatvorenih vrata Čovića i Izetbegovića. Oni su nam do sad nanijeli toliko zla da ne bismo da se još jedan ovako važan dešava na isti način, tako da ćemo naravno u Neum doći da iznesemo svoje stavove. SDP na ovaj način sebe delegitimira kao lidera iz prostog razloga što lider opozicije mora da bude na svim značajnim mjestima, pogotovo tamo gdje možemo veoma direktno da razmijenimo sve argumente za i protiv. Prije Neuma međunarodni posrednici boravili su u ulici Mehmeda Spahe u Sarajevo. U centrali stranke demokratske akcije sastali su se ponovo sa liderom SDA Bakirom Izetbegovićem. Za medije i sjedišta SDA danas bez izjava. Ranije je Izetbegović poručio da je moguće naći rješenje ukoliko HDZ prestane blokirati procese u federaciji. Dragan Čović drži ipak i dalje do svog stava, nema popuštanja po pitanju legitimnog predstavljanja i rješenja pitanja Doma naroda. Od aktera vlasti i opozicije iz Republike Srpske moglo se čuti da nema mogućnosti da RS prihvati indirektni izbor kada je u pitanju biranje članova predsjedništva. Dalje reforme izbornog zakona prepuštaju federaciji.